Na sastanku sa delegacijom misije Međunarodnog monetarnog fonda, predsjednik Vučić je naglasio da su finansijska stabilnost, brži privredni rast i sprovođenje reformi prioriteti Srbije u cilju stvaranja uslova za bolji životni standard svih građana. Sagovornici su konstatovali da je u prvoj polovini ove godine zabeležen rast bruto društvenog proizvoda od 7,6%, zahvaljujući rezultatima ostvarenim u svim sektorima, posebno industrijskoj proizvodnji, građevinarstvu i uslužnom sektoru. Povoljni uslovi na tržištu rada i rast realnih zarada od 6,2% uticali su na povećanje privatne potrošnje, što se također odrazilo na privredni rast u ovom periodu. Projekcija za 2021. godinu revidirana je sa 6 na 7% zbog povoljnih kretanja u pomenutim oblastima. Ovakav rast bruto društvenog proizvoda omogućit će povećanje plata i penzija i u sljedećoj godini u skladu sa zadatim fiskalnim okvirima. Predsjednik Vučić je zaključio da su povoljni ekonomski trendovi tokom jula i avgusta ukazali na to da će tokom trećeg kvartala biti ostvaren rast bruto društvenog proizvoda od oko 7% i istakao da će polovina privrednog rasta u celoj 2021. godini biti rezultat povećanja fiskalnih investicija, a zatim i lične potrošnje. Predstavnici misije MMF-a pozitivno su ocenili ovaj privredni rast i brz ekonomski oporavak, što Srbiju svrstava među najbolje u ovom delu Evrope. Oni su istovremeno izrazili zabrinutost zbog trenutne cene energenata na svetskom tržištu, kao i posljedica krize izazvane pandemijom koronavirusa. Na sastanku je bilo reči i o osnovnim postavkama budžeta Republike Srbije za 2022. godinu, dok će razgovori o budžetu u celosti biti nastavljeni sljedeće nedelje. Jedna od tema susreta bila je i strategija za razvoj tržišta kapitala za period od 2021. do 2026. godine, koju je usvojila Vlada Republike Srbije. Cilj strategije je da Srbija razvije konkurentno, visoko efikasno, transparentno i produktivno tržište kapitala, koje će pružiti širok spektar proizvoda i usluga, srazmeran vodećim regionalnim i evropskim finansijskim centrima.